Letnja škola mašinskog učenja programiranja ali i međunarodna škola na stranom jeziku koja se realizuje već deceniju i po samo su neki od programa koji su i ove godine privukli strane studente uzrasta od 17 do 21 godine u istraživačku stanicu Petnica. Bogata ponuda prema rečima programskog direktora Nikole Božića ove godine je primamljiva što je motiv i domaćinima, a sve sa ciljem da se i narednih vrati ustanovu koja uspešno funkcioniše više od 3 decenije. Pre toga smo imali kosmologiju, dakle međunarodni program koji organizujemo zajedno sa CERN-om, Princetonom, sa raznim drugim institucijama, a početkom juna smo imali program iz evolucione biologije koji smo realizovali zajedno sa Evropskim društvom za evolucionu biologiju i posle toga smo imali međunarodnu školu planetarne astronomije i geologije koji je okupio preko 40 studenata doktorskih studija sa svih kontinenata. Slede nam Međunarodna škola arheologije, zatim jedna konferencija arheološka i još 2 programa iz biologije, jedan iz molekularne biologije i još jedan program iz biomedicine i nutricionistike. Pored uslova rada, direktna i slobodna komunikacija sa mentorima bez obzira na njihov uzrast je prema rečima Božića nešto što privlači gosti iz celog sveta u priznatu ustanovu. U Petnici imamo jedan mali ekosistem u kojem na jednom mjestu imamo sve one koji se naukom već bave ili nauku studiraju i oni koji naukom tek žele da se bave. Naravno, tu je i oprema sa kojom mogu da realizuju svoje projekte, ali je suština u toj komunikaciji, razgovorima i mentorstvu koje u stvari i između seminara i tokom seminara pomaže da u jednoj pozitivnoj atmosferi svi nešto nauče. A u Petnici uče i ne samo polaznici, nego i njihovi mentori i predavači i svi mi koji realizujemo različite aktivnosti u Petnici u stvari učimo. Pored strani studenta, oko 800 naših srednjoškolaca će proći 50 dvonedeljnih programa u ovoj stanici, a rezultati rada bit će predstavljeni na tradicionalnoj konferenciji. I oni će prosto imati priliku da u jednom intenzivnom radu u stvari realizuju svoje male projekte iz nauke koje su osmislili zajedno sa svojim mentorima i supervizorima, dakle i naučnicima i profesorima, ali i studentima koji su im tu pomagali. Tu ćemo imati realizovane sve programe koje imamo u Petnici, dakle 20 oblasti prirodnih, društvenih i tehničkih nauka. Petnica se trudi da što je više moguće organizuje i programe za nastavnike i profesore iz svih oblasti, jer je važno dati podršku kolegama koji u svojim školama žele dodatno da se usavršavaju i da na kvalitetni način predstave programske sadržaje svojim učenicima. Mi ove jeseni nastavljamo sa programima iz oblasti STEM-a, dakle nauka, tehnologija, matematika. Imaćemo programe iz biologije i hemije za nastavnike, tako da trudimo se da nalazimo podršku za upravo ovakve programe i u međunarodnim institucijama, jer želimo da ti programi budu što je moguće jeftiniji za same profesore. Ovog leta će preko 200 stranih studenata posjetiti istraživačku stanicu i sa njima će raditi oko 100 predavača, mentora i supervizora.